Ugovor o dodeli sredstava za aktivnosti Startup centra u Pirotu u ovoj godini, koji imaju za cilj razvoj inovativnosti i programiranja, su potpisali predstavnici vlade, lokalne samouprave Pirota i Pirotskog Startup centra. Prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića, ovo je nastavak dobre saradnje grada Pirota sa kabinetom ministra za inovacije i tehnološki razvoj, jer je iz istog izvora 2019. godine sa 5 miliona dinara finansirano otvaranje Startup centra u Pirotu. Ovo ukazuje takođe i dalje na potrebu da se u Pirotu uspostavi jedan trening centar koji će pomoći pre svega kompanijama da pronađu kvalitetnu radnu snagu, sa druge strane pomoći ljudima da se pozicioniraju na tržištu rada što bolje i sa treće strane ono što želim da naglasim jeste da pruži mogućnost onima koji možda nemaju novaca ili ne žele da napuštaju grad, svoj grad Pirot nakon osnovnog ili srednjeg obrazovanja, da nađu šansu da ovde steknu osnovne kompetencije. Mira Zlatkovi Startup centra kaže da je iznos od 1,8 miliona dinara namenjen za planirane aktivnosti koje su podeljene u dve faze. Prva se odnosi na podršku i razvoj ženskog preduzetništva. U okviru toga bit će održane niz edukacije gde će učesnici imati prilike da se informišu o dostupnim sredstvima za finansiranje, o mogućnostima za umrežavanje i povezivanje radi lakšeg poslovanja i funkcionisanja. Također će imati priliku da u stručnu podršku pripremaju i svoje aplikacije za konkurisanje na neke od dostupnih fondova za finansiranje. Imaćemo kreiranje jednog virtualnog inkubatora gde će pet preduzetnica koje budu izabrane dobiti jednu stručnu i mentorsku podršku u razvijanju svog poslovanja. U drugoj fazi planirane su aktivnosti za razvoj IT sektora. U okviru ovog dela imat ćemo jednu veliku IT konferenciju, nekoliko meet-up susreta sa nekim temama za koje IT zajednica prosto bude iskazala interesovanje. Imat ćemo jednu naprednu obuku iz programiranja koja će upravo biti nastavak one osnovne obuke koje smo imali u okviru programa otvaranja Startup centra. Ovde smo sad uključili i učenike srednjih škola, pripremili smo jedan program i za njih. Oni će se upoznati sa inovacionim ekosistemom kako kroz Startup centar u Pirotu, tako i kroz posetu naučno-tehnološkom parku u Nišu. Planirali smo jednu studijsku posetu Startup centru u regionu. Na razvoju kompetencija u IT sektoru radit će i srednjoškolci, ali i osnovci koji će pohađati radionice robotike. Startup centar u Pirotu ima 22 stanara, a broj kompanija i pojedinaca koji rade u ovom centru raste gotovo svakodnevno, istakao je zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić.